uz moju bih, dalje je bliže. Vlada Federacije na sve načine pokušava spasiti mostarski aluminij. Čeka se revizorski izvještaj, ali vrlo je izvjesno da će aluminij od elektroprivrede HZHB dobiti struju po nabavnoj cijeni. Sudbina aluminija i dalje je neizvjesna. Iako mu je prijetilo gašenje zbog duga od 300 miliona prema elektroprivredi HZHB, Vlada Federacije zatražila od uprave ova dva preduzeća da se dogovore. Upravni i nadzorni odbor elektroprivrede su ponudili prijedlog odluke. Nabavljenu električnu energiju društvo će prodavati aluminiju DD Mostar po cijeni nabavljene energije na tržištu, uvećanu za troškove, opskrbe i tarife sukladno odlukama DERK-a. Dodatna pogodnost je što će aluminij račune moći plaćati s odgodom do 3 mjeseca. Prvo logično pitanje je da li će ovim elektroprivreda biti na gubitku. Ako im da po nabavnoj cijeni, ja ne vidim da je tu neka šteta. Dakle, oni pomažu nekom drugom privrednom društvu koje je trenutno u problemima. Elektroprivreda Hrvatske zajednice Herceg Bosne neće zaključiti niti jedan ugovor kojim će biti oštećena, tako ni ovaj sa aluminijem. Aluminij bi struju po povoljnim uslovima primao cijelu narednu godinu, ali ugovor prvo mora odobriti Skupština društva. Stoga je nadzorni odbor zakazao Skupštinu elektroprivrede HZHB za 21. decembar. To nije nešto ni što će spasti aluminijski, ali ni što će utopiti elektroprivredu. Znači, to je samo neka međufaza koja elektroprivreda neće biti oštećena, a aluminijski dobiti možda još nešto prostora i vremena. Do kraja naredne sedmice vlada bi trebalo da dobije nezavisni revizorski izvještaj. Nakon čega ćemo se opredijeliti hoće li to biti neki kontrolisani stečaj ili eventualno neka reorganizacija u bliskom periodu. Nadzorni odbor nije za stečaj. Prvo rješenje je da se eventualno ti dugovi prema elektroprivredi HZHB pretvore u kapital. Drugo je rješenje da se dugovi otpišu. Aluminij je u težak položaj došao zbog pljačkaškog pristupa prošlih uprava, rastrošnog poslovanja, štetnih ugovora. Poseban udarac zadalo je tržište povećanjem cijena sirovina, prije svega struje i glinice.